Predposljednje večeri ulične odbojke, koja se po prvi put održava u našem gradu, ali i u Bosni i Hercegovini, snage su odmerile ekipe odbojkaške klubova invalida. Gostima iz Zavidovića ovo nije prvi put da borave u Prnjavoru. Povod da se u našem gradu nađu prije 2 godine bila je manifestacija obilježavanja Dana Evrope, kada su organizovali međunarodni turnir, a sada prvi street volejbol Fortuna Prnjavor 2016. Mi učestvujemo na raznim turnirima širom Bosne i Hercegovine i učesnici mnogih evropskih turnira. Ovi današnji utisci su izuzetno pozitivni, prije svega što se odazvali ekipe iz Laktaša, iz Maglaja i Doboja, i ovo je još jedno produbljivanje sportske suradnje kada je u pitanju invalidski sport. Da će doći i sljedeće godine, obećali su i gosti iz Doboja. Iz Prnjavora će ponijeti samo najbolje utiske, s obzirom da su među ekipama Maglaja, Zavidovića i Laktaša odnijeli prvo mjesto. Posebno, kao što sam rekao, što se igra na otvorenom, gdje na neki način promovišemo sjedeću odbojku i gdje osobe sa invaliditetom mogu da pokažu sjedeću odbojku široj javnosti u gradu Prnjavora. Prvi street volejbal Fortuna Prnjavor 2016 ulazi u svoju završnicu. 7. dana volejbal karnevala očekuju se i finalne utakmice, od kojih je ženska večeras u 22 časa, a muška pola sata kasnije. Sat prije ponoći bit će podijeljene medalje i novčane nagrade, te zatvaranje prvog street volejbal Fortuna Prnjavor 2016. Do sljedeće godine.